Nakon što su 3 sata advokati okrivljenih obrazlagali sudu zašto ne treba da bude potvrđena optužnica SDT-a protiv Miloša Medenice, njegove majke Vesne Medenice i još 14 okrivljenih, za govornicu u maloj sudnici Višeg suda je stala bivša predsjednica Vrhovnog suda Crne Gore. 40 godina je učinilo mnogo toga da možda neke stvari bolje i realnije sagledam od mojih branilaca. Mene braniti ne može niko kao ja. Svi sa optuženičke klupe izjasnili su se da se ne osjećaju krivim, a njihovi branioci tražili su od suda da postupak obustavi ili da vrati optužnicu SDT-u na dopunu istrage. Pogotovo u odnosu na našu branicu Vesnu Medenicu, mi smo tvrdili da ne postoje dokazi koji bi eventualno ukazali na postojanje sumnje da je ona izvršila navedena krivična djela, da ne postoji bilo kakav bauk ili barijera time što je okrivljena Vesna Medenica, bivša predsjednica Vrhovnog suda, jer i ona je običan čovjek, običan smrtnik. Što se tiče mog branjenika, on se izjasnio onako kako je i trebalo, kako je bilo očekivano, a to je da se ne osjeća krivim, odnosno da ne priznaje odgovornost za djela za koja se tereti. Ipak, iz SDT-a za televiziju Vijesti kažu da su svoj dio posla odradili na kvalitetan način. Smatramo da je prikupljeno sasvim dovoljno dokaza odgovarajućeg kvaliteta da se optužnica potvrdi. To smo i tražili. Medenica je Vijeću sudije Gorana Šćepanovića kazala da u postupku nije imala iste mogućnosti kao SDT i da joj nije omogućeno da prisustvuje saslušanju sudija Vrhovnog suda, ali Radonjić odgovara. Tvrdimo da upravo ni korporacija TEN, ni prirodno društvo Omorika, ni određena fizička lica nisu imali odgovarajući jednak tretman od strane službenih lica i to okrivljene, koje su sudije u tim postupcima. Nekadašnja prva žena crnogorskog pravosuđa tvrdi da ne postoje dokazi za optužbe koje joj SDT stavlja na teret. Čime sam ja to iskoristila, odnosno zloupotrijebila službeni položaj i omogućila da se nesmetano krijumčare cigarete. Kada, kome, kako, gdje i čime sam ja to uradila? Vesna Medenica je uzela mito. Od koga, kada, koliko? Da li je Vesna Medenica znala da neku njeno ime uzima mito? Ovo je optužba na pretpostavkama. Ne možemo ovako ozbiljna krivična djela staviti nekome koji je 40 godina gradio karijeru u pravosuđu. Istrpjeću ja ovo. Advokati tvrde da je komunikacija preko Sky aplikacije pravno nevaljan dokaz i da se na tim transkriptima ne može zasnivati optužnica. Ne mislim da je Sky komunikacija pravno nevaljan dokaz, nego znam da je pravno nevaljan dokaz. To da se radi o komunikaciji do koje se došlo hakovanjem servera te kompanije u jednom gradu u Francuskoj. Ako je hakovanje kao radnja dokazivanja poznata i prepoznata u francuskom krivično-procesnom sistemu, to zasigurno u Crnoj Gori nije. S druge strane, Radonjić za televiziju Vijesti kaže da je sud prihvatio kao dokaz Sky komunikaciju i u drugim predmetima kada je potvrđivao optužnice koje su zasnovane i na toj komunikaciji. Kao što odbrana nudi određene odluke zemalja Europske unije, imamo isto tako i mi odluke recimo Vrhovnog suda Njemačke i nekih drugih evropskih zemalja u kojima se eksplicitno kaže da je Sky komunikacija kriptovana, komunikacija ne mora biti Sky, imamo i druge kriptovane komunikacije, dokaz u krivičnom postupku. Odbrana je ukazala sudu i da je tužilački savjet nezakonito uputio na rad u SDT tužioca iz osnovnog tužilaštva Jovana Vukotića, koji je podigao optužnicu protiv Vesne Medenice i ostalih okrivljenih. Zakon koji reguliše rad tužilaca zahteva vrlo jasno da biste bili izabrani za specijalnog tužioca ili državnog, morate da imate najmanje 10 godina radnog iskustva u krivičnim predmetima. U konkretnom slučaju, kolega nije imao ni jedan jedini dan radnog iskustva u krivičnim predmetima kada je preuzeo istragu protiv Vesna Medenice. Ti poslovni uslovi su zaista 10 godina tužilačkog iskustva. Kolega Vukotić to nema, ali on nije ni biran specijalnog tužioca, on je samo upućen kao pomoć za rad u određenim predmetima zbog povećanog obima posla. Ukazat ću da je kolega Vukotić ne samo u ovom, nego u svim predmetima postupao i pred Višim sudom u Podgorici i pred Apelacionim sudom Crne Gore, a podnosio je predloge za produženje pritvora okrivljenima i Vrhovnom sudu Crne Gore. Nijedan od ovih sudova nije u bilo kakvoj odluci, bilo kakvom aktu
zauzeo stav da kolega Vukotić ne može da preduzima te službene radnje kao državni tužilac upućen u specijalno državno tužilaštvo, a ne kao specijalni tužilac. Medenica smatra da postoji motiv za podizanje ove optužnice. Ova optužnica nije želja da se obračuna sa visokom korupcijom, ali jeste želja da se privuku birači, jer staviti zvučno član organizovane kriminalne grupe ima posebnu težinu. Niti imam Sky aplikaciju, niti ima bilo koje komunikacije svih ovih sa mnom, niti sa običnim telefonom. Ne daj Bože da ima slika sa nekim članom kriminalne organizacije, ništa bi bio ovaj medijski stampedo pri tome. Sud će odluku donijeti u roku od 15 dana.